govoriti o sjećanju i podsjećanju na žrtve holokausta nije dovoljno. To nije samo prisjećanje toliko miliona stradalih ljudi. Ono treba da bude u stvari jedna pouka, odnosno jedan motiv za mlade ljude da iz onoga što nauče šta se desilo u toku holokausta, u toku genocida, da iz toga izvuku pouku i da ih obrazujemo na taj način da oni budu ti koji će biti borci protiv genocida. Oni koji će svojim dijelima kasnije učiniti sve da spriječe genocid. Znači da ne budu neaktivni, da ne budu samo posmatrači, nego da budu oni koji će spriječiti genocid. I zato moramo uvesti edukaciju o holokaustu u nastavu, u obrazovni sistem. Ovo što se tiče našeg zločina, to će biti malo teže uvesti u ovom trenutku u nastavu, jer postoje neka druga ograničenja. Ali u svakom slučaju, ako znamo šta je genocid, šta je pogrom, šta je zločin, i ako ga možemo svojom vlastnom akcijom spriječiti, mi smo učinili veliki korak.